Susret posljednje kola ligaškog dijela šampionata u Janji između Podrinja i Rudara iz Prijedora bio je derbi kola Mečić, drugoplasirane i treće plasirane ekipe na tabeli. Ovaj susret opravdao je epitet derbija i igrači oba tima koji su prikazali kvalitetnu predstavu sa dosta borbenosti, trčanja, dobrih akcija, a na kraju slavili su domaći postigavši samo jedan gol na meču koji im je bio dovoljan za pobjedu. Nakon posljednje kola i pred play-off, Podrinje se primaklo Rudaru na samo bod za ostatka, a kako je borac iz Banja Luka jednom novom već u Premier Ligi, ova dva kluba vodit će borbu za drugu poziciju. Preko 500 ljubitelja futbala u Janji uživalo je u dobroj igri oba sastava, a prvih 15 minuta proteklo je u nešto boljoj igri gostiju koji su bili opasniji u svojim namjerama prema golu Bodiroge. U 12. minutu pokušao je Jaćimović šutem sa oko 20 metara, Bodiroga je odbranio. Dva minuta kasnije još jedna kontra gostiju. Šakić je ubacio, Jaćimović šutira, a odbrambeni igrači domaćih izblokirali su njegov udarac. Najveća opasnost po gol gostiju dolazila je sa desne strane na kojoj je igrao Dejan Vučić. U 18. minutu Vučić centrira, Filip Vuj šutira glavom, šalje loptu u naručje golmana gostiju. Još jednom je Vučić inicijator akcije, Krajišnik ubacio za Vujića, a ovaj sa 13 metara šutira pored gola. Pokušali su gosti slobodnog udarca Goranovića koji je asistirao za Lolića, a udarac glavom Bodiroga je lako zaustavio. Bodiroga je jedno vrijeme i nosio dres Rudara iz Prijedora dok je ovaj klub nastupao u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Ono što nije uradio 32. minutu Vučić je iskoristio u 35. Ponovo je asistent Vučić. Vujić koristio klevanje odbrane gostiju i preciznim udarcem sa zemlje šalje loptu u mrežu gostiju. Na poluvrijeme se otišlo sa minimalcem Podrinje. U nastavku domaći su imali više od igre, bili opasniji po golu Rudara, a samo nakon 3 minuta igre u nastavku Vučić je ponovo asistirao, Vujić šutirao. Golman odbija loptu na koju natrčava Krajišnik, šutira je pored gola. Krajišnik imao priliku u 53. minutu, zalomio je na Indiće 16-jerca Vojinovića, a golman gostiju Indić odlično refleksno odbranio njegov udarac. Mladi Stefan Janjić u 72. minutu šutira pored gola, a 3 minuta nakon toga korner za Podrinje. Vujić šutira glavom, natrčao je Arsenović, ali on je neprecizan. U 77. minutu slobodan udarac za Lolića, a njegov udarac završava preko gola. Do kraja susreta nije bilo promjene rezultata, a pobjeda je pripala u ovom meču boljoj i konkretnijoj ekipi Podrinja. Bez obzira na poraz, Rudar se odlično prikazao u ovom meču sa dosta mladih igrača koji imaju perspektivu. Pa mi svakako moramo biti zadovoljni da nakon 22 kola zauzmamo drugo mjesto na tabeli, da je ova jedna mlada ekipa koja je najefikasnija u prvenstvu Republike Srpske. Žao nam je što smo danas poraženi, jer smatram da je bila, kako ste sam rekli, jedna dosta dobra, kvalitetna utakmica i u najmanju ruku mislim da je neriješen ishod bio najrealniji, ali ne mogu s tim umanjiti pobjedu Podrinja i ovom prilikom im čestitam na pobjedu. Slijedi Liga za prvaka, play-off, borac izraziti favorit, može li tu Rudar ili eventualno sada i Podrinje priprijetiti malo? Pa bar po onome što svi klubovi nagovještavaju, svi će iskoristiti ovu ligu za play-off, jer je borac odmakao već, ne znam, današnji rezultat, ali svi će vjerovatno iskoristiti da daju šansu još mlađim igračima da pokušaju još neke varijante da uigraju, da vide na koga se može računati, na koga ne, za naredni dio prvenstva. Evo gospodin Hadžić, u završenju ligaške dio sezone svakako Podrinje mora biti zadovoljno postignuti rezultatom u ovom regularnom dijelu sezone pred ovaj play-off. Danas ste pobjedili ekipu Rudara, drugoplasiranu, primakli ste mu se na taj bodovni minimum za ostatak. Zadovoljni ste u svakom slučaju? Pa jeste, zadovoljni smo svakako ovim uradnim poslom, ovim prvim dijelom, stvarno odigrali smo odlično, pogotovo ovaj dio zadnjih 6 utakmica u nastavku sezone gdje nismo izgubili utakmice, evo i ponovo kući nismo izgubili po ko zna koji put. Primili smo samo jedan gol kući, a danas je veoma teška utakmica ekipa Rudara koja je stvarno kvalitetna i u svakom trenutku zna šta hoće i šta želi. Slijedi play-off? Jesu, slijedi play-off, mi ćemo odmoriti utorka da vidimo ko je taj naš sljedeći protivnik i pripremamo se za našeg tog budućeg protivnika.
Play-off nastavlja se narednog vikenda. Podrinje i Rudar su ekipe koje Borac iz Banja Luke predstavljaju trenutno najbolje klubove u Ligi Republike Srpske.